svoje do dodira, do sudara između dva šampiona, kao što sam i rekao, jednog bivše koji je bio šampion Bosne i Hercegovine teške kategorije, a prošlogodišnji šampion Roni Brace Praćalića. Veliki pozdrav imate mnog prijatelja Amira Zanzeta, Banović i Poljice. Nečad Jahić sa svojim Zečom i dva Jarana sa svojim Jelenkom. Kaže braco, malo Đo, odmakni. Dobro,
Boom!